Oko 70 meštana okupilo se u novoj školi na Rudini koja je ostala na obalama Zavojskog jezera i nadomak rodnih ognjišta. Gosti su bili dugogodišnji sakupljač i istraživač tradicionalne kulture iz Pirota, agronom po struci Dragoljub Zlatković i Jovan Jelenković, gost iz susedne pakleštice koji se bavi književnošću. Organizovan je prigodan program pod nazivom O lukanji i lukanjicima u kome Dragoljub Zlatković autor, rečnika Pirotskog govora, podsjetio na selo koga više nema, ljude i običaje i na svoje početke agronoma u Srednjem Visoku. Predstavljen je i najnoviji roman meštanima Negoslava Đorđevića, zaglavljeni u vremenu, a na video Bimu su prikazane stare fotografije, nekadašnje lukanje. One su svedoci jednog vremena i svima su probudile emocije i u mislima vratile ih u nostalgično vreme i prošlost. Predstavljena je Una Antić, učenica generacije Pirotske gimnazije, čiji je otac poreklom iz Velike lukanje. To će prema rečima organizatora biti tradicije da se uvek predstavljaju najuspešniji mladi ljudi, čiji su koreni iz ovog potopljenog sela. Osim Zlatkovića i Jelenkovića na skupu su govorili i Negosav Đorđević i Zoran Cvetković Laba. Istakli su da su zavičajne veze među ljudima važne i da ih je potrebno kroz ovakva dešavanja stalno osnaživati. Lukanjci bi voleli da ovakva druženja budu redovna i masovnija i da vremenom prerastu u tradicionalna. Podsećamo da je ovo selo izbrisano sa geografske karte, a Lukanjci raseljeni. Na obali jezera, osim škole, ostalo je i nekoliko novoizgrađenih kuća kao sećanje Zavičaj i selo koje je bilo centar Srednjeg istoka. Njemu su gravitirali Gostuša, Bela, Pakleštica, Potopljeni, Malo Lukanje i Zavoj, Koprivštica i Pokrovenik. I ovog puta sa puno emocija i sa setom gledali su u jezero na čijem je dnu njihovo rodno selo. Setili su se rodnih kuća, plodnih oranica kraj Visočice, škole, rođaka i prijatelja. Druženje je nastavljeno u vikendicama na domak nekadašnjeg sela i u susednoj gustuši uz obilnu trpezu.